Zorana Arunović je pobedom u Novom Sadu odbranila trofej Kupa Srbije osvojen prošle godine. Takmičarka Crvene zvezde je u meču za zlato pobedila Danicu Rašetu iz Zemun centra sa 8-2. Rašeta je bila uspešnija u prvoj seriji finala brzom paljbom, a Arunovićeva u naredne četiri. Bronza je pripala Jasni Šekarić iz Crvene zvezde. Šekarić je u duelu za treće mesto bila preciznija od Jasmine Milovanović iz Smedereva, koja je sa 584 kruga ostvarila ubedljivo najbolji rezultat u kvalifikacijama.